Za utorak u 10 sati zakazana je sednica Skupštine Vojvodine, a predloženo je 6 tačaka dnevnog reda. Poslanici će razmatrati predlog pokrajinske odluke o prestanku rada Fonda za podršku investicija u Vojvodini, Vojvodina Investment Promotion, kao i predlog odluke o osnivanju razvojne agencije Vojvodine. Odluku o osnivanju agencije prethodno je na sednici već usvojila pokrajinska vlada. Razvojna agencija Vojvodine osniva se kao društvo sa ograničenom odgovornošću radi davanja podrške za sprovođenje razvojne politike, poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja, kao i drugih javnih politika u skladu sa zakonom u cilju bržeg ekonomskog razvoja autonomne pokrajine Vojvodine. Osnivač Razvojne agencije Vojvodine je autonomna pokrajina i prava osnivača obavljaće pokrajinska vlada, a organi agencije će biti skupština i direktor. Funkciju skupštine vršit će pokrajinska vlada. Sedište agencije je u Stražilovskoj ulici na broju 4 u Novom Sadu. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović ranije izjavio je da se nova Razvojna agencija Vojvodine formira spajanjem VIP fonda i postojeće agencije za regionalni razvoj i da će uvesti u privredni život Vojvodine novinu koja treba da stimuliše privredni i ekonomski rast u pokrajini. Od 1. juna ćemo u kompatibilnom modelu s Razvojnom agencijom Srbije nuditi bespovratna sredstva za podsticaje prema odgovarajućim kriterijumima, prvenstveno za domaće ulagače, ali i za strane, koji će omogućiti veći broj zaposlenih u godinama koje dolaze. Na dnevnom redu je izveštaj o radu Pokrajinskog fonda za razvoj poljoprivrede za 2015. kao i predlog odluke o razrešenju nadzornog odbora garancijskog fonda. Pred poslanicima će se naći i predlozi sporazuma o saradnji Vojvodine i Gomeljske oblasti iz Belorusije, kao i Nižegradske oblasti iz Ruske Federacije.